Osnovci koji su danas trebali da polažu matematiku u okviru polumature ipak će na to sačekati novi datum koji će odrediti ministarstvo prosvjete. Razlog stare zloupotrebe odnosno narušena je tajnost testa pa su zadaci do učenika stigli prije roka. Sad vremena prije polaganja ispita dobili smo informaciju iz određenih škola da je došlo do narušavanja tajnosti e, testova. I dok komentar ispitnog centra nije bilo moguće dobiti, čelni resora prosvjete kažu da su učinili sve što se od njih može očekivati. Želim i ovom putem da kažem da smo sa naše strane smatrali da su preduzete sve mjere. Ono što je ovog puta ističen jeste da organizacija ovog dijela polaganja je na ispitnom centru koje, koje je bilo u saradnji sa školama trebalo da organizuje ovaj, ovaj ispit na način kako je propisano našim zakonima. Jel' tako? Odmah po saznanju da je narušena tajnost testova iz matematike, ja sam stupio u direktan kontakt sa prvim čovjekom uprave policije, gospodinom, gospodinom Terzićem i tražio sam od njega hitnu reakciju e, i dobio sam uvjeravanje da će... Službe bezbjednosti, ministarstvo unutrašnjih poslova, odraditi svoj dio posla kako bismo što skorije došli do onoga što nam je jako bitno, ko stoji za svega ovoga. Čim, kaže Vojinović, saznaju kako je došlo do narušavanja tajnosti testa, krivci će odgovarati. Istraga će nam dati pravu i potpunu informaciju i poslije toga mogu vam odgovarati reći ko će i na koji način snositi odgovornost. Kada utvrdimo ko stoji za svega ovoga, mora se ovome konačno stati na kraj, bez obzira što se ovakve i slične pojave dešavale. I ranije ja vas uvjeravam da će Ministarstvo prostitve sve učiniti kako bi se stalo na kraj ovakvim i sličnim pojavama u našem obrazovnom sistemu. Pronaći će se, kaže Vojinović, prvi slobodni termin kako bi se test iz matematike obavio po pravilnoj proceduri. Direktor osnovne škole Savo Pejanović Zoran Đukić kaže da se cijeli posao mora raditi iz početka. Tri dana je planirano za maturski ispit, odnosno za polumatrički ispit. Odradili smo izboru nastavu, odradili smo CSBH i danas je trebalo matematika. Ovako sad odlažemo matematiku do daljnjega, da dobijemo informaciju. Zato će trebati vremena jer treba pripremiti nova pitanja i nove zadatke. I dok se čeka novi termin za osnovce, postavlja se pitanje da li može doći do kompromitacije maturskih testova. Vojinović poručuje da će uraditi sve kako bi se taj scenario izbjegao. Ja lično se obratio na pet, šest sastanaka svim direktorima kako osnovnih tako i srednjih škola. Poslije toga je bilo savjetovanje znači direktora i predstavnika ispitnog centra, ovlačenih predstavnika ministarstava koji prisustuju u polaganjima kako bismo, ponavljam i podvlačim, konačno stali na kraj nekim pojavama koje su bile aktuelne u nekom ranijem periodu. Dakle, ministarstvo, prosite, sa svoje strane preduzima sve ono što je trenutno u našoj mjeri, u našim nadložnostima, u našim mogućnostima kako bismo zaustavili zaustavili ovakve slične pojave. Umeđu vremenu iz uprave policije potvrdili su novoj da je krivična prijava povodom ovog slučaja proslijeđena nadležnom tužiocu koji je sada na potezu.